Vodostaj Dunava kod Novog Sada danas je na 562 cm, a tokom naredne nedelje Republički hidrometeorološki zavod očekuje da bi mogao da padne ispod 450, odnosno granice redovne odbrane od poplava. Za sada nema većih šteta od poplavnog talasa, izuzev što su pod vodom plaže duž Dunava. Vode Vojvodine u subotu su proglasile redovnu odbranu od poplava na dodatnih oko 98 km leve obale Dunava na deonici od Bogojeva do Begeča i trenutno su na snazi mere redovne odbrane od poplave na levoj obali od državne granice sa Mađarskom do Begeča u dužini od oko 160 km, kao i na desnoj obali kod Novog Sada u zoni Sremske Kamenice, Petrovaradina i Sremskih Karlovaca u dužini od oko 11,5 km. Porast vodostaja, kako je saopšteno, prouzrokovale su obilne padavine u slivu Dunava, koje su tipične za ovo doba godine.